Siva ekonomija zastupljena je u svim granama privrede, najviše u ugostiteljstvu, trgovini, poljoprivredi, građevini i maloprodaji. Smanjivanje sive ekonomije je strateški prioritet Srbije, a jedno od ključnih uloga u toj borbi ima Poreska uprava. Brojne su aktivnosti koje sprovodi Poreska uprava kako bi se smanjio obim sive ekonomije, a neke od njih obuhvataju kontrolu javnih prihoda kod visokorizičnih subjekata, kao i kontrolu evidentiranja prometa preko fiskalne kase. U ovoj zajedničkoj borbi Poreska uprava ima i saradnike iz drugih državnih institucija. Poreska uprava je intenzivirala saradnju i sa drugim inspekcijskim službama, pre svega inspekcijom rada, tržišnom inspekcijom, poljoprivrednom, turističkom, kao i sa drugim državnim organima, u prvom redu sa carinom i sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Najčešći primjeri sive ekonomije sa kojima se Poreska uprava u svom radu susreće odnose se na neizdavanje fiskalnih računa, neprijavljivanje radnika, obavljanje delatnosti bez registrovanja firme, kao i isplate zarade na ruke. Što se fiskalnih računa tiče, svi oni koji su po zakonu dužni da imaju fiskalne kase ulaze u sivu zonu svaki put kada kupcu ne izdaju račun. To znači da oni uzimaju 20% poreza na dodatu vrednost koja bi bila uplaćena u budžet da su izdali fiskalni račun. Iz tog razloga Poreska uprava je intenzivirala kontrole evidentiranja prometa preko fiskalnih kasa na celoj teritoriji Republike Srbije, imajući u vidu da se mahom kontrolišu objekti u kojima je gotovina najzastupljenija. Kontrole se sprovode i u cilju provere radno-pravnog statusa angažovanih radnika, jer jedan broj nesavesnih poslodavaca, da bi izbegao plaćanje poreza i doprinosa, ne prijavljuje svoje radnike. To u praksi znači da na 1000 dinara isplaćene zarade nesavesni poslodavac uzima 640 dinara za sebe. Iako radnicima ne ide radni staž, mali je broj onih koji se odlučuje da prijavi nesavesne poslodavce iz straha od gubitka posla. U sivoj zoni su i oni koji obavljaju bilo kakvu vrstu delatnosti koja podrazumeva proizvodnju, trgovinu ili pružanje usluga, a nemaju registrovanu firmu. Takvi privredni subjekti posluju, znači, nelegalno, van zakona, van kontrole, ne plaćaju nikakve poreze, čime štete kako državi, građanima, tako i svim onim privrednim subjektima, odnosno kompanijama koji posluju legalno i plaćaju porez. Poreska uprava sa borbom nestaje. Kontrole se nastavljaju, a sve to sa jednim istim ciljem, da se stane na put sivoj ekonomiji.